Vest koja je odjeknula širom Turske, ali i celog Balkana, za svega nekoliko sati postala je jedna od najkomentarisanijih tema na društvenim mrežama. Kako prenose mediji, među desetinama osoba privedenih u velikoj akciji policije u Istanbulu, našla su se i neka od najpoznatijih imena turske javne scene. Među njima je i glumica Beren Sat, žena čije su serije godinama obarale rekorde gledanosti i koja je stekla ogromnu popularnost među publikom širom regiona. Ali kako je moguće da se ime jedne od najvećih zvezda turskih serija nađe u centru istrage koja se odnosi na narkotike? Da li je reč o rutinskom saslušanju, velikoj policijskoj operaciji koja tek otkriva svoje razmere ili slučaju koji bi mogao da uzdrma čitavu tursku estradu? Ostanite do kraja, jer detalji koji su počeli da izlaze u javnost otvaraju brojna pitanja. Ko je sve priveden? Zašto su istražitelji krenuli upravo na poznata imena? Šta govore pravni stručnjaci? I da li bi pojedini akteri, ukoliko se navodi istrage pokažu tačnim, mogli da se suoče sa ozbiljnim zatvorskim kaznama? Pišite u komentarima šta vi mislite o ovom slučaju i da li će ova istraga promeniti sliku o turskoj estradi. Ako pratite turske serije i želite najnovije informacije o ovom slučaju, podržite video lajkom i podelite ga sa prijateljima. Tursku metropolu potresla je vest koju mediji opisuju kao najveći skandal u svetu zabave u posljednjoj deceniji. U koordinisanoj akciji koju su izveli specijalizovani timovi za borbu protiv narkotika policijske uprave Istanbula, u ranim jutarnjim satima uhapšeno je 22 osobe. Među njima su imena koja su obeležila regionalnu televizijsku scenu. Kako mediji prenose, glavno javno tužilaštvo u Istanbulu pokrenulo je opsežnu istragu koju vodi Biro za istrage krijumčarenja, narkotika i privrednog kriminala. Predmet istrage su krivična dela koja se odnose na posjedovanje opojnih ili stimulativnih supstanci za ličnu upotrebu, kao i navodno olakšavanje upotrebe opojnih sredstava. Istraga je još u toku, a upravo ta činjenica dovela je do ogromnog interesovanja javnosti, jer su među privedenima, prema navodima medija, osobe koje godinama predstavljaju sam vrh turske zabavne industrije. Među imenima koja su izazvala najveću pažnju nalazi se Beren Sat. Publika na Balkanu dobro je poznaje po serijama Zabranjena ljubav, Fatma Gul, Izgubljena čast, ali i po najnovijim projektima poput serije Atije i filma Posljednji poziv za Istanbul. Njena karijera traje više od 2 decenije, a tokom tog perioda izgradila je reputaciju jedne od najuspešnijih i najuticajnijih glumica u Turskoj. Upravo zato je vest da se njeno ime pojavljuje u policijskoj akciji izazvala ogroman šok među fanovima. Međutim, Beren nije jedino poznato ime koje se pojavljuje u medijskim izveštajima. Kako prenose mediji, među privedenima se nalazi i njen suprug, Kenan Doğulu, jedan od najpoznatijih turskih pevača, njegov brat Ozan Doğulu, poznati muzičar i producent, glumac i voditelj Enis Arikan, pevač Berdan Mardini, kao influencer i internet zvezda Kerimacan Durmaz. U pojedinim izveštajima pominje se i nekadašnja Miss Turske Ayşe Hatun Önal, koja je dodatno povećala interesovanje javnosti. Prema informacijama koje prenose mediji, policijska operacija izvedena je u ranim jutarnjim časovima. Timovi za borbu protiv narkotika po nalogu tužilaštva sproveli su koordinisanu akciju na više lokacija. Navodi se da su prethodno izdati nalozi za privođenje 22 osobe. Nakon što su pronađeni i privedeni, osumnjičeni su sprovedeni na lekarske preglede, što predstavlja
standardnu proceduru u ovakvim slučajevima. Upravo taj detalj privukao je veliku pažnju javnosti. Kako prenose mediji, pojedini osumnjičeni dali su uzorke krvi i kose radi toksikoloških analiza. Rezultati tih analiza mogli bi da imaju važnu ulogu u daljem toku postupka. Istovremeno navodi se da istražitelji tragaju za još nekoliko osoba koje se dovode u vezu sa predmetom istrage. Nakon obavljenih pregleda privedeni su prebačeni u objekat Odeljenja za borbu protiv narkotika u Istanbulskoj četvrti Kučuk Kečmendže. Tamo se od njih očekivalo da daju izjave istražiteljima. Upravo u toj fazi postupka javnost je ostala bez većeg broja konkretnih informacija, što je otvorilo prostor za brojne spekulacije na društvenim mrežama. Ono što dodatno pojačava interesovanje javnosti jeste činjenica da se ova akcija uklapa u širu kampanju turskih vlasti protiv narkotika. Kako prenose mediji, tokom prethodnih meseci sproveden je veliki broj sličnih operacija širom zemlje. Zvaničnici su više puta isticali da problem narkotika posmatraju kao pitanje javnog zdravlja i bezbednosti, zbog čega su istrage proširene na različite društvene slojeve, uključujući i javne ličnosti. U ovom trenutku jedno od ključnih pitanja glasi: šta zapravo znači činjenica da je neko priveden? Pravni stručnjaci u Turskoj navode da samo privođenje ne predstavlja dokaz krivice. Kako prenose mediji, advokatica Ayşe Gul Polat izjavila je da bi tužilaštvo moglo da traži strože mere samo ukoliko rezultati testova i drugi dokazi budu ukazivali na postojanje osnova za dalje gonjenje. Prema njenim navodima, trenutno samo privođenje ne znači automatski da će uslediti formalne optužnice ili pritvor. Ipak javnost posebno interesuju moguće kazne. Prema navodima koje prenose mediji za upotrebu narkotika u određenim okolnostima, predviđene su kazne od 2 do 5 godina zatvora, dok bi ozbiljnije optužbe povezane sa distribucijom ili trgovinom mogle nositi znatno strože sankcije. Upravo zbog toga svaki novi detalj istrage izaziva ogromnu pažnju. Posebno je zanimljivo što se slučaj odvija u trenutku kada turske serije i dalje beleže ogromnu gledanost širom Balkana. Mnogi gledaoci odrasli su uz likove koji su tumačili Beren Sat i ostali glumci čija se imena sada pojavljuju u medijskim izveštajima. Zato se među fanovima vodi velika rasprava o tome da li treba sačekati završetak istrage ili već sada donositi zaključke. Na društvenim mrežama reakcije su podeljene. Jedni smatraju da poznate ličnosti moraju da budu podjednako odgovorne kao i svi drugi građani. Drugi upozoravaju da niko ne bi smeo da bude proglašen krivim pre nego što nadležni organi završe posao. Upravo ta podela pokazuje koliko je slučaj izazvao emocije i koliko pažnje privlači širom regiona. Kako prenose mediji, istraga nije završena i očekuju se novi koraci istražnih organa. Zbog toga se naredni dani smatraju ključnim za razjašnjenje celog slučaja. Da li će rezultati analiza doneti nove odgovore? Da li će biti novih privođenja? Hoće li pojedine javne ličnosti biti oslobođene bilo kakve sumnje ili će istraga krenuti u potpuno novom smeru? Jedno je sigurno, vest o privođenju poznatih glumaca, pevača, influensera i drugih javnih ličnosti već je postala jedna od najvećih tema godine u Turskoj. S obzirom na popularnost turskih serija na Balkanu, interesovanje publike ne jenjava, a svaki novi detalj koji se pojavi u javnosti prati se iz sata u sat. Upravo zato mnogi smatraju da će naredne nedelje doneti odgovore na pitanja koja trenutno zanimaju milione ljudi širom regiona. Svi se pitaju ko je sve na udaru. Spisak uhapšenih ličnosti je pravi ko je ko u turskom show biznisu.
Potvrđeno je da su među 22 osumnjičenih, pored bračnog para Sat Dogulu i influencer Kerimcan Durmaz, koji na društvenim mrežama broji milione pratilaca. Zatim poznati glumac i televizijski voditelj Enis Arikan, pevač Berdan Mardini, kao i Kenanov brat, kompozitor i muzičar Ozan Dogulu, koji je poznat po saradnji sa mega zvezdama poput Tarkana. Međutim, tu nije kraj. U izveštajima se pominje i jedno iznenađujuće ime. Ajše Hatun Onal, pobednica izbora za Mis Turske 1999. godine, koja je takođe pevačica i manekenka. Ona je jedna od starijih uhapšenih ličnosti u ovoj grupi, što navodi istražitelje na zaključak da se radilo o dobro organizovanoj, starosno raznolikoj mreži. A koje kazne ih čekaju? Od uslovne do decenije iza rešetaka. Ovde dolazimo do suštine. Advokatica Polat precizirala je raspone kazni koje vise nad glavama 22 slavnih imena. Prvo, za samo posjedovanje ili upotrebu droge zakon predviđa kaznu zatvora od 2 do 5 godina, međutim, postoji začkoljica. Ako je kazna 2 godine, sud može odlučiti da se ona zameni uslovnom, odnosno novčanom kaznom ili slobodom. To zavisi od sudijskog uverenja i toga da li je osoba prvi put osuđivana. Drugo i daleko opasnije, ako se dokaže olakšavanje upotrebe ili distribucija, odnosno trgovina, maksimalna kazna koju glumica Beren Sat ili njen muž mogu dobiti jeste 10 godina zatvora. Ali ovo je surova realnost turskog zatvorskog sistema. Advokati su izračunali da bi stvarno vreme provedeno iza rešetaka uz moguće pogodnosti i amandmane iznosilo nešto manje od 8 godina. To je i dalje 8 godina života. Beren Sat nije bilo koja glumica. Ona je glumila u Fatma Gul i u spektaklu Veličanstveni vek, gde je tumačila jednu od najmoćnijih žena Osmanskog carstva. Njeni nastupi su obeležili eru turskih serija koje su se emitovale širom sveta. Zato je ovaj skandal toliko veliki. On ruši sliku savršenog glamura. Policija je osim lekarskih pregleda uzela i uzorke krvi i kose za detaljne toksikološke analize. Ovo nije prvi put da turska policija pogađa zvezde. Kako prenose izvori, turska policija sprovodi sistematske racije protiv droge još od oktobra 2025. godine. Popularni glumci i influenceri su pritvarani u različitim talasima kao deo ove široke istrage. Podatak koji posebno uzbuđuje javnost jeste izveštaj glavnog tužioca u Istanbulu, Fatiha Donmeza, iz aprila 2026. godine. Podaci su deo istog istražnog pravca. On je izjavio da je čak 77% testiranih turskih poznatih ličnosti u tom periodu bilo pozitivno na droge. Ukupno je u okviru te iste istrage do sada privedeno više od 250 ljudi. To znači da Beren Sat i Kenan Dogulu nisu slučajno uhvaćeni. Oni su deo ogromnog sistema nadzora i ciljanih akcija. Istražitelji ne traže samo uživaoce, oni tragaju za lancem snabdevanja. Olakšavanje upotrebe se u turskom zakonu često tumači i kao organizovanje prostora za konzumaciju. Ako se dokaže da su neke od ovih zvezda svojim vilama omogućavale privatne žurke, onda kazni idu ka maksimumu. Potraga nije gotova. Izvori navode da se još uvek traga za najmanje 3 osobe koje su povezane sa ovom operacijom. Mediji spekulišu da bi se broj uhapšenih mogao popeti i na 30 ili više, u zavisnosti od iskaza koji se daju. Takođe, u igri su i optužbe za prostituciju.
iako su zvanično akcije i nalozi izdati prvenstveno zbog narkotika, neki mediji, uglavnom regionalni, spominju i drugu stranu medalje. Moguća povezanost sa trgovinom ljudima, ali to za sada nije potvrđeno iz prvih redova tužilaštva. Ono što je sigurno jeste da je Kenan Dogulu angažovao tim vrhunskih advokata, dok se Beren Sat za sada ogradila ćutanjem. Njihov slučaj bi mogao postati presedan, ako budu osuđeni na maksimalnih 10 godina, odnosno 8 godina stvarnih. Poslaće se jasna poruka da niko, pa ni najveće zvezde Netflixa, nisu iznad zakona. Pitanje koje sada muči publiku jeste da li će ih test kose spasiti ili zakopati i ko je sledeći na listi. Specifični detalji sa sudskih ročišta, svedoci saradnici i rezultati analiza tek sleduju, a mi vas obaveštavamo o svakom koraku ovog suđenja veka. Do tada ostanite uz nas i obavezno lajkujte i delite video.